48. Danilo Pantić izgubio meč za bronzu u Pragu. Izvor vijesti online 4. mart 2018. Postavila redakcija. Crnogorski džudista Danilo Pantić izgubio je meč za bronzanu medalju European Opena u Pragu. Pantić je u borbi za treće mjesto kategorije do 100 kg iponom izgubio od Ukrajinca Antona Savickog. Pantić je prve dvije borbe dobio iponima protiv Čeha Radeka Hetzla, a potom i Holanđanina Ferdinanda Ansaha, dok je u meču sa plasmanu polufinale poražen od Francuza Cedrika Olivivara. Na startu repasaža pobjedio je iponom Ukrajinca Danila Hutsola i izborio je meč za medalju. U kategoriji do 81 kg Arso Milić je u prvom kolu iponom pobjedio Mađara Matea i Klodija, dok je u drugom kolu izgubio u ekstra rundi od Italijana Andreja Ređisa. I Anto Dubreta je startovao pobjedom u kategoriji do 100 kg iponom nad Ukrajincem Jevhenom Vehereom, ali je u drugoj borbi na Vazari poražen od Poljaka Tomaša Domanskog. Juče, prvog takmičarskog dana, Nikola Gardašević nastup je završio u repasažu, dok je Jusuf Nurković eliminisan u trećem kolu. European Open u Pragu okupio je 299 takmičara iz 41 države.